zajedno za Jugoslaviju održani u ponedjeljak 9. aprila u Dapšiću. Na skupu su govorili Srđa Božović, predsjednik Vijeća građana u Skupštini Savezne Republike Jugoslavije, Radivoje Rašović, zamjenik guvernera Narodne banke Jugoslavije, Velimir Radojević, savezni ministar bez portfelja, zatim Milutin Ojdanić, Miladin Joksimović, poslanički kandidat Srpske narodne stranke, Vladimir Đukić, kandidat Narodne stranke za poslanika u Skupštini Crne Gore i Goran Kiković, član glavnog odbora Srpske narodne stranke. Podršku koju ste u svim dosadašnjim godinama davali Socijalističkoj narodnoj partiji Crne Gore i borbi za očuvanje naše zajedničke domovine Savezne Republike Jugoslavije. Najljepšim pozdravom saberimo se zajedno za Jugoslaviju. Posebno želimo ovdje na ovom skupu koalicije zajedno za Jugoslaviju da pozdravim ovu omladinu koja jasno pokazuje za koju budućnost želi da glasa i da otvoreno poručimo onom diktatoru iz Podgorice neka vidi sa kime. Želim samo da vas podsjetim da koalicija zajedno na izbornoj listi nalazi se pod brojem 8. To je broj pobjede, to je broj koji će ovom narodu, crnogorskom narodu, donijeti novu vlast, a to je koalicija zajedno. U to ime, živjeli i ja vas pozdravljam. Samo se sjećam jednog od najvećih i najboljih učenika Jovana Cvića, Milisava Lutovca, koji je pronio slavu ne samo Vasojevića, Dapšića i Crne Gore, nego i velike Jugoslavije širom Evrope i svijeta. Nisu se Vasojevići školovali u Dukli. Vasojevići su se istorijski školovali u Beogradu i na eminentnim evropskim univerzitetima. Vasojevići su gledali s istim očima na lovđen javalu. Ta dva znamenja srpska nisu nikada dijelili. Poštovani Vasojevići, poštovani građani, draga omladino, želim da vas pozdravim i da izrazim uvjerenje koje siguran sam i vi dijelite. Nikada nije bio bliži kraj režima Mila Đukanovića nego što je danas. A sutra će još...